Dobar dan, hvala vam što ste došli na press konferenciju koja je sazvana povodom priopćenja Vlade Republike Hrvatske iz siječnja ove godine u kojem je Vlada sažela mišljenje 4 pravna fakulteta u Republici Hrvatskoj koji su se odnosili na posljedice pravomoćne presude sudova u Republici Hrvatskoj koje se odnose na Ivu Sanadera i Zolta Hernadija. Kako bi se utvrdilo postoji li obaveza da Republika Hrvatska isplati naknadu štete MOL-u, te postoji li mogućnost da se to ne dogodi. Vlada je iz priloženih mišljenja 4 pravna fakulteta u Republici Hrvatskoj izvukla samo ono što vladi paše, kako bi stvorila alibi da se presuda MOL-u isplati i to na čelu oportuniteta, a istovremeno je zanijekala i ignorirala one dijelove pravnog mišljenja koji govore u prilog tome da se može utemeljeno utvrditi da Republika Hrvatska ne mora isplatiti štetu. Naime, da bi do isplate štete došlo, pravorijeci međunarodnih arbitraža trebali bi biti priznati i potvrđeni od strane hrvatskih sudova. U tom dijelu naši pravni stručnjaci su rekli da razlozi za odbijanje priznanja međunarodnih pravorijeka postoje ukoliko oni predstavljaju povredu javnog poretka Republike Hrvatske. A javni poredak Republike Hrvatske traži i da se sankcioniraju kaznena, pogotovo koruptivna kaznena djela, jer je to temeljno pitanje i pravičnosti i ostalih vrijednosti, i to ne samo pravnog poretka Republike Hrvatske, nego i pravnih poretka drugih članica Europske unije, ali i članica koje su potpisnice Njujorške konvencije i Washingtonske konvencije na temelju kojih su donesene ove međunarodne arbitraže. Stoga sam nakon pomnog promišljanja i proučavanja tog opsežnog pravnog mišljenja Vladi Republike Hrvatske uputila jedno detaljno zastupničko pitanje, danas sam ga i urudžbirala, pa ga i možete sami pročitati. Čini se na prvi pogled da je ono pravno složno, ali u suštini nije. Mislim da je glavni zadatak svake vlasti, pa taman to bila i ova koruptivna HDZ-ova, da štiti nacionalne interese. Stoga, ako postoje utemeljeni, pravno argumentirani i valjani razlozi koji kažu da je poštivanje javnog poretka načelo iznad svih načela, dakle to je temeljno načelo uopće postojanja i konstituiranja države kao takve, onda to mora imati prioritet u odnosu na sve druge argumente. Od Vlade Republike Hrvatske sam zatražila da ponovno razmotri i da uvaži upravo te dijelove obrazloženja mišljenja 4 pravne katedre, da ih ne ignorira kao što je to činila do sada, ali istovremeno i da ova pitanja iznese pred nadležnim tijelima Europske unije, zato što ukoliko dođe do isplate ovih otprilike 2 milijarde kuna naknade štete, podrivanjem i poništavanjem pravnog poretka Republike Hrvatske, time će se poslati poruka da se na temelju koruptivnog kaznenog djela u Republici Hrvatskoj može izvući određena financijska korist i financijska naknada. To bi moglo stvoriti pogrešnu sudsku praksu i sve buduće arbitražne sporove koje će se rješavati na temelju međunarodnih konvencija čija je Republika Hrvatska potpisnica, dovesti u situaciju da se još nekoliko puta ponovi iste stvari. A dugoročno bi to moglo štetiti i povjerenju i država, ali i šire javnosti u samu pravičnost i tih arbitraža za koje moram spomenuti da su stavljene u ruke vrlo malog broja arbitara, dakle u ovom slučaju to su bila 3, od toga je jedan bio kompromitiran, na što je Republika Hrvatska, nažalost, neuspješno ukazivala u samim postupcima. Dakle, u arbitražama koje se provode zatvoreno od očiju javnosti, bez ikakve pravne, realne pravne kontrole, prevelika moć je dana u ruke ljudima čiju koruptivnu kompromitaciju mi zapravo vrlo teško možemo
osporavati i dokazati, a posljedice su nesagledive. Stoga, ako bi se dogodilo da se ovi pravorijeci u nekoj drugoj državi članici Europske unije potvrde i ako do naplate štete dođe, mogao bi se urušiti kompletan sustav na međunarodnoj razini povjerenja i u arbitražne postupke i u međunarodne konvencije koje su u tom smislu na snazi. Nadam se da će se ovim zastupničkim pitanjem vlada pozabaviti, da ga neće ignorirati kao što je ignorirala i ostala pitanja, a rezultate je li nešto po tom pitanju poduzela, je li upozorila druge države članice na probleme koji iz priznavanja pravorijeka koji eto, se ipak dotiču kaznenog djela, dakle ako nije upozorila druge države članice Europske unije ili članice Washingtonske konvencije, kažem, mogli bi dugoročno nastati vrlo štetni procesi i na međunarodnoj razini.